Vlada smatra svojom obavezom da, kako je predložio predsjednik Republike Aleksandar Vučić, finansira izradu spomenika čoveku koji je ubijen kao predsjednik vlade. Grad Beograd će po dobijanju ovog transfera potpisati ugovor sa autorom Mrđanom Bajićem i njegovim timom kako bi izrada spomenika počela odmah. Skupština grada Beograda donela je na sednici koja je održana 8. juna 2016. godine odluku o tome da u Beogradu bude podignut spomenik premijeru Zoranu Đinđiću, na kojeg je izvršen atentat 12. marta 2003. godine i imenovala odbor za podizanje spomenika. Predlog za podizanje spomenika dr. Zoranu Đinđiću uputio je tadašnji premijer, a današnji predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, koji je tom prilikom istakao da će izradu spomenika finansirati vlada Republike Srbije s obzirom na to da je Zoran Đinđić ubijen kao premijer. Grad Beograd je 10. marta 2017. godine raspisao dvostepeni međunarodni konkurs za idejno rešenje spomenika Zoranu Đinđiću, a konkurs na kojem je učestvovalo 40 autora završen je 21. oktobra 2017. godine, a odabran je rad strela autora Mrđana Bajića i njegovog tima. Tokom pregovora koje je grad Beograd vodio sa timom prvonagrađenog autora, dogovoreno je da se spomenik Zoranu Đinđiću postavi posle završetka rekonstrukcije Studentskog trga, koji će biti pretvoren u pešačku zonu. U međuvremenu, tokom 2018. godine, prvonagrađeni tim pristupit će izradi spomenika. Spomenik će biti postavljen na renoviranom Studentskom trgu i bit će u obliku belo-srebrne strele visine 6,20 metara sa zvučnim efektima koji će omogućiti da svako ko priđe spomeniku čuje reči premijera Đinđića. Članovi vlade i predsjednica Ana Brnabić pre sednice položili su venac na spomen ploču nekadašnjem premijeru Zoranu Đinđiću u dvorištu vlade, a povodom 15-godišnjice njegovog ubistva.